Ima li Osječka tvrđa šanse biti na popisu UNESCO-ve kulturne baštine i ako ima što treba učiniti da dobije tu titulu, saznaće se nakon Generalne skupštine AVEKA. Naime, neki od gradova sudionika imaju iskustva koja su voljni podijeliti s nama, a i predsjednik AVEKA u odboru UNESCO-a za dodjelu titule grada svjetske baštine. O tome da tvrđa dođe na UNESCO-ov popis govori se godinama, no cijela je stvar čini se ležela u nekoj ladici. Do sada. Nešto je rađeno u gradskoj upravi, ja imam tu dokumentaciju, ali zašto tvrđa putem Ministarstva kulture, ali Ministarstvo kulture mora biti to koje nominira tvrđu za UNESCO, zašto nije nominirana? Ja to ne znam i očekujem da ću to danas saznati, jer priče se kreću od toga da je bio krivo ispunjen formular do toga da tvrđa nije na toj razini uređenosti da bi postala grad koji je, odnosno dio grada koji je zaslužio ući na baštinu UNESCO. To ćemo danas saznati. Napokon bi tako trebali saznati na čemu smo. Što bi značilo i što će značiti ukoliko Osijek dođe na listu, odnosno Osječka tvrđa kulturne baštine, ne treba zapravo ni govoriti. To je marketinški izvanredan jedan iskorak, to nam olakšava i posao u promidžbi i to neminovno dovodi do povećanja broja gostiju. I odnos prema tvrđi se zapravo iz korijena onda mijenja. Inače, grad Osijek član je AVEKA mreže kulturnih gradova Europe, gradova koji imaju bogato kulturno-povijesno nasljeđe od 2002. godine. Na ovogodišnjem radnom sastanku koji se prvi put održava u Osijeku, osim o tvrđi, govorit će se prije svega o međunarodnom projektu za izradu vodiča o održivom gospodarenju povijesnih jezgri gradova Mediterana, a predstavit će se gradovi sudionici ovog međunarodnog skupa.